Košarkaši Spartaka polako ulaze u ritam odigravanja utakmica kada je u pitanju takmičenje u okviru Superlige. U utakmici devetog kola Subotičani dočekuju beogradsku ekipu Dinamika. Poslednja dva poraza svakako ne idu na ruku domaćim igračima, ali oni su spremni da sutrašnju utakmicu odigraju što bolje i tako prekinu lošu statistiku protiv beogradskog tima. Sutrašnja utakmica igra se od 19 časova. Dinamik je jedna dobra ekipa gde je to spoj mladi igrači sa što su dopunili na ozbiljni iskusni igrači. Tako da oni imaju veće ambicije, imali su ambicije, to smo čak čuli i u Skoplje, da imaju ambicije u ABA ligi kao Dinamik, bit će novi ABA ligaš, tako se govorilo na početak sezoni. Sad su imali dva kiksa već, mogu da kažem kiksa, zato što, kao što rekao, ambicije su im bile više, izgubili su dva puta od Borac. Makedonski stručnjak pozitivno ocenjuje svoj boravak u Subotici. Kako sam kaže, na početku nije bilo lako, ali dodatno su uticale i povrede igrača. Povoljan rezultat protiv Dinamika i tekako bi pozitivno uticao na igrača u nastavku takmičenja. Tačno da ova utakmica može da njima donese i tekako značajnu ulogu da su nešto uradili u ovoj Superligi i da imamo samo jednu pobjedu.